Grejna sezona završava se zvanično 15. aprila, ali će gradska toplana biti pripravna u skladu sa odlukom osnivača do 3. maja. Bez obzira na odluku osnivača, toplana ostaje u pripravnosti 10 dana posle ovog datuma, poučeni iskustvom iz prethodnih godina. Korisnici usluga su prethodnih dana bili svedoci da toplana ne greje tokom dana. Zbog visokih dnevnih temperatura u ovom periodu godine, Ćirić kaže da korisnici plaćaju samo ono što potroše. Ja moram da podsjetim da mi preko 93-94% naših korisnika plaćaju toplotnu energiju po utrošku. Znači tu nema nikakvih ni malverzacija, ni grešaka, ni ništa. Jednostavno naši sugrađani, odnosno naši korisnici plate tačno onoliko koliko su potrošili. Kada ne grejemo, naravno da nema ni potrošnje, da kalorimetri ne kucaju tu potrošnju i to će se svakako odraziti na račune. Još jedna od aktivnosti toplane biće iznalaženje mehanizama za uštedu u zgradama koje imaju centralni kalorimetar. Gdje onda stanari nemaju motiva da štedi i da sve ono što uštede, tu uštedu nekako deli ceo objekat, što zaista nema mnogo smisla, ali opet pruža jednu tačnu raspodelu onoga šta su oni potrošili od toplotne energije. Ja sam u razgovorima sa osnivačem i borimo se za to da se opet vrati program iz sredstava za energetsku efikasnost, gde će opština, odnosno grad, subvencionisati ugradnju delitelja toplote i termoglava i mi ćemo insistirati na tome, vidjet ćemo šta nama zakon dozvoljava da i mi kao toplana se uključimo u to i pomognemo, jer je to jedini pravi način i to je jedini fer i korektan način za plaćanje računa prema toplani i ja moram da kažem da je razlika između jednih i drugih ogromna. Za ovu aktivnost već su urađene analize, dodaje Ćirić. Mi smo radili analizu za prošlu godinu, čekat ćemo da se završi ova grejna sezona, da ta analiza bude potpuno tačna i za ovu grejnu sezonu. Znači za 2023. godinu naši korisnici koji su imali svoj kalorimetar ili delitelj toplote sa termoglavama plaćali su prosečno na nivou grada 1000 dinara po kvadratu isporuku toplotne energije. Dok su ovi drugi koji imaju centralni kalorimetar plaćali 1380. Vidite da je to velika razlika od nekih 35-40% i to je zaista mnogo. U odnosu na ulaganje koje uz pomoć grada treba da se investira u tu opremu, mislim da je to zanemarljivo i da se ta oprema, odnosno to ulaganje, isplati već u toku prve sezone. Sa završetkom grejne sezone počinju pripreme za remont postrojenja, ali i za narednu sezonu.